Duratu, Mujahidu Mir. Uspravne kičme, kaže, povi ja samo pred gospodarom. Šta dalje da kažem? Naš uvaženi model. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Doći u Šarića znači doći među hrabre, odvažne, vrijedne, moralne i darežljive Bošnjake i Bošnjakinje. Hvala vam na velikom odzivu i na ovoj podršci stranci demokratske akcije i našem lideru, našem predsjedniku Bakiru Izetbegoviću. Stranka demokratske akcije širom otvorila vrata demokratije u Bosni i Hercegovini. Ona je kandil naše slobode ili naše manifestacije vjere, naše slobode i naše kulture. Zbog toga kada kažem stranka demokratske akcije, to podrazumijeva jednom rečenicom bedem slobode države, naroda i vjere. Siguran sam da će Bošnjaci u ovom velikom vremenu fitneluka 2. oktobra bez imalo dilema pomoći olovkom da se izborimo da naša domovina Bosna i Hercegovina profunkcioniše u pravom smislu riječi i da ćemo inšallah već 3. oktobra zasigurno slaviti našu pobjedu, odnosno pobjedu našeg lidera Bakira Izetbegovića. Predsjedniče, od vas očekujemo, isto kao što je to vaš otac, rahmetli predsjednik Alija Izetbegović, naš vrhovni komandant, uvijek idete uspravno, da ne poginjete kičmu, da uvijek svjetla obraza budete u našoj domovini i širom svijeta, a mi ćemo vam zasigurno biti velika podrška. Do pobjede, inšallah.